Uprkos brojnim izazovima u gradiškom preduzeću Vodovod, zadovoljni su realizacijom aktivnosti tokom godine na izmaku. U skladu sa planovima za iduću godinu, ali i mogućnostima koje se nude kod međunarodnih partnera, već sada su izvjesni vrlo značajni poslovi u narednom periodu. Do kraja ove ili već sa prvim danima nove godine započet će radovi na izgradnji sistema vodosnabdijevanja u mjesnim zajednicama Elezagić i Berek, ističe Sandro Zeničanin, direktor ovog komunalnog preduzeća. Plan je da se ovi poslovi završe već u proljeće. Zeničanin najavljuje i značajne poslove koji će se izvoditi na vodoizvorištu Žeravica. Imamo jedan novi projekat koji smo osmislili i želimo da ga sprovedemo, a to je izgradnja solarne elektrane na vodoizvorištu Žeravica. Već smo izradili projektnu dokumentaciju za izgradnju i u kontakti smo sa Europskom komisijom da pokušamo obezbijediti donaciju za izgradnju toga objekta koji će mnogome ostvariti uštede u samoj potrošnji električne energije na nivou između 150 i 200 hiljada konvertibilnih maraka godišnje i čime ćemo obezbijediti sredstva da zanavljamo infrastrukturu koja već trenutno postoji. Zeničanin napominje da je u toku izrada projekta sanacije svih ključnih tačaka u gradu, odnosno zasunskih komora koje su u eksploataciji više od pola vijeka, te je neophodno uraditi temeljnu rekonstrukciju. Osim toga, plan je i da se ugrade daljinski vodomjeri u stambenim objektima u kojima ih sada nema. Radili smo projektnu dokumentaciju ugradnje daljinskih vodomjera za sve zgrade kolektivnog stanovanja koje su nastale u periodu prije rata, gdje su zajednički vodomjer. Želimo da svaku zgradu ugradimo jedinstveni vodomjer kako bi sva potrošnja bila podijeljena na potrošače koji su u tom objektu, da se ne radi neko paušalno zaduživanje, jer smo procijenili da nije realan odnos potrošnje i onoga što uđe u sistem, ona je puno, puno veća nego što je mi fakturišemo, ali evo, to je nešto planirano za naredni period. Imamo dosta projektne dokumentacije za izgradnju cjevovoda za naselja Cimirate i Kijevci, gdje smo zaokružili jedan središnji dio toga sistema prema Potkozarju i u toku je detaljno projektovanje svih cjevovoda na području grada, znači sve jednog naselja koje trenutno nema sistem vodosnabdijevanja, kako bismo obezbijedili u narednih 5 do 6 godina da sva naselja na području grada dobiju zdravu i pitku vodu. Na osnovu strateških dokumenata u toku je izrada detaljne projektne dokumentacije i želimo fazno aplicirati ka međunarodnim partnerima kako bismo obezbijedili sredstva da izgradimo cjelokupnu infrastrukturu, ističe Zeničanin i pojašnjava da se radi o više od 300 km nove vodovodne mreže sa nekoliko ključnih objekata.